Iznenada većeg dela Balkanskog poluostrva i našeg područja je malo do umereno oblačno. Slaba kiša očekuje se duž Jadranske obale na jugu i zapadu. Od sutra nam stiže priliv nešto toplijeg vazduha iz oblasti Mediterana. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, ovog 27. novembra pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, uglavnom na jugu i jugozapadu. Vetar slab do umeren u Podunavlju i Pomoravlju, povremeno i jak jugoistočni. Najviša temperatura od 3 stepena do 7 stepeni.